Nova Varoš će na jesen dobiti prvu kotlarnicu na biomasu. Kotlarnica se gradi kod zgrade nove osnovne škole, a procenjena vrednost projekta je 193 miliona dinara, koji se u potpunosti finansira iz budžeta Ministarstva za javna ulaganja. Ovdje se nalazimo ispred škole Živko Ljuvić. Trenutno su radovi na izgradnji kotlarnice na sečku koja će da pokriva ne samo ovu školu, nego će da pokriva i 7-8 objekata na teritoriji opštine Nova Varoš, što ćemo da smanjimo zagađenje trenutno koje je u Novoj Varoši. Sečka je ekološko gorivo, osim toga to je u pitanju potpuno automatizovano kotlarsko postrojenje, tako da je mogućnost upravljanja mnogo lakše nego sad trenutno što se nalazi u školi i u ostalim objektima opštine Nova Varoš. Inače, ovaj projekat finansira KfW banka, ide iz kredita KfW banke, tako da su sredstva obezbeđena za realizaciju ovog projekta i mi se nadamo do kraja grejne sezone da ćemo završiti radove i da pustimo u rad. Tako da sledeće sezone nadamo se da će svi potrošači na teritoriji opštine Nova Varoš biti snabdeveni sa toplotnom energijom kvalitetno i da ćemo smanjiti zagađenje, što je cilj ovog projekta. Kako je rekao zamenik predsjednika opštine Nova Varoš, projekat se realizuje u okviru druge faze rekonstrukcije osnovne škole Živko Ljuić kroz program za obnovu i unapređenje objekata u javnoj svojini u oblasti obrazovanja. A plan je da nova kotlarnica zagreva većinu javnih ustanova u gradu. Zgrade osnovne škole od 1. do 4. razreda, od 5. do 8. razreda, srednje škole, gradska dvorana, zgrada opštine, muzeja i biblioteke će se snabdevati toplotnom energijom sa ove kotlarnice na trenutno najekološkije gorivo koje imamo ovdje dok ne stigne gas. Tako da vidite sami, malo su uslovi ovdje rada teški zato što je nepristupačno za teške mašine, ali kažem, dinamika se radova se obavlja po planu i negdje očekujemo početkom augusta puštanje u probni rad ove kotlarnice da bi mogla biti spremna za grejnu sezonu. Izvođač radova je preduzeće GAT DOO iz Novog Sada, a trenutno se paralelno izvode zemljani, građevinski i montažni radovi. Trenutno smo u fazi izrade AB zidova za skladište za sječku. U ovoj fazi sada se rade AB zidovi, urađena je već prethodno temeljna ploča. Nakon izrade AB zidova prelazi se na dalji iskop za temeljne trake što se tiče dela gdje će biti skladištene kotlovi. Nakon AB konstrukcije dalje se rade zidovi od gitter bloka. Nakon završetka konstrukcije prelazimo na iskop toplovoda i izrade postavljanje cijevi kao i izradu podstanice. Puštanjem u rad kotlarnice cilj je ušteda energenata, jer ona neće grejati punim kapacitetom u popodnevnim satima i u dane vikenda. Novom kotlarnicom gazdovaće preduzeće Energija Zlatar NV, čiji osnivač je opština Nova Varoš.